U posjeti Lukavcu boravili su predstavnici Udruženja građana Čuvari Ozrena i regije iz Doboja koji su ovom prilikom sa gradom Lukavcem potpisali memorandum o saradnji za očuvanje i razvoj planine Ozren. Ovom prilikom je istaknuto kako je ova bosansko-hercegovačka prirodna oaza ugrožena od strane određenih investitora koji planiraju vršiti iskopavanje na Ozrenu i tom prilikom koristi velike količine zagađujućih materija. Riječ je o tome da 9 opština gravitira prema Ozrenu i svaka od tih opština, mi vjerujemo, ima interes da Ozren ostane ovakav kakav je sada, odnosno da se razvija u pravcu turistički potencijala, da se oni iskoriste u budućem periodu. Ono što je sada ovdje aktuelno na Ozrenu jeste to da neke od ovih geoloških firmi nastoje da na Ozrenu izvrše geološka istraživanja i to metalični ruda koje su otrovne. U procesu flotacije i separacije tih otrovnih ruda došlo bi do jako velikog zagađenja okoline. Jer da bi se dobila neka količina litijuma za kojom oni tragaju, ako je na svjetskoj berzi sada ruda ili metal koji je metalična ruda koja je sada hit zbog izrade i proizvodnje električnih automobila, onda su oni našli ovdje na Ozrenu svoju, na osnovu starih geoloških karata, oni su došli do podataka da se nalazi velika količina rude nikla iz koje se ekstrakcijom dobiva litiju. Kako ističu iz Udruženja građana Čuvari Ozrena i regije, riječ je o kompaniji kćerci Rio Tinta, zbog koje su u susjednoj Srbiji organizovani mnogi protesti ekoloških udruženja i građana s ciljem zaštite životne sredine. Radi se o jednom čovjeku, to je Miloš Bošnjaković, a on ima u svakom gradu je osnovao po jednu kompaniju. Tako recimo na Varešu je ima njegova kompanija, se zove Adria Metals, u Jezeru kod Jajca se zove SNK Metali, a ovdje se na Ozrenu zove Likos Metals. To su njegove kompanije koje su kćerke od velike svjetske kompanije Rio Tinta. Ono što je najbitnije, što treba reći, rudna renta je ovdje kod nas toliko malena, ona iznosi svega 3% na ukupan prihod, dok je recimo rudna renta u Njemačkoj 67%. U Norveškoj recimo na eksploataciju plina 93%, znači ide državi, a 7% ide akcionaru. Ovdje je kod nas sve to poravnano na 3%. Memorandum o saradnji za očuvanje i razvoj planine Ozren pored grada Lukavac potpisan je sa još 7 općina ili gradova. Ozren je veliki resurs. Ozren je planina izrazitog diverziteta, geomorfološki jako zanimljiva, locirana uz obale dvije značajne rijeke, locirana uz bitne komunikacije, mogućnost premoštavanja. Mi obilazimo Ozren u širokom luku, kad imamo magla i pravimo veliki krug, a put je, mislim da 15% puta je kad više preko Ozrena. I mi smo, ja sam inače individualno već što se tiče Ozrena učestvovao niz projekata, Ozrenske staze, most između ljudi i tako dalje. Tako da se pojavila inicijativa jedne grupacije iz Doboja da se Ozren na neki način, da se objedine inicijative oko spasa Ozrena, da se iskoristi potencijal. Ja mislim da je to za nas jako dobro, integrativno. Sve na neki način afirmativno i pozitivno. Lukavac ima strateški interes da planina Ozren bude resurs, da bude i naša planina, jel, i da je doživimo i da tretiramo kao našu, i naravno da shvatimo da ona jeste naša obaveza, ali u velikoj mjeri i većoj mjeri je naš resurs razvoj. Pored Lukavca, memorandum su potpisali općine Maglaj, Petrovo i Banovići, kao i gradovi Zavidovići, Gračanica i Doboj.